Jednogodišnja kazna zatvora na koju je osuđen Miloš Marović zastarjela je, a to bi uskoro moglo da se dogodi i u slučaju njegovog oca Svetozara Marovića, koji je osuđen na 3 godine i 10 mjeseci zatvora, tvrde demokrate. Izvršenje jednogodišnje kazne zatvora Milošu Maroviću je zastarelo jer je proteklo duže od 2 godine od dana pravosnažne osude na 1 godinu zatvora, čime su saglasno članu 126 stav 1 tačka 6 Krivičnog zakonika Crne Gore ispunjeni uslovi za nastupanje zastarelosti izvršenja kazne. I odbjeglom ideologu DPS-a Svetozaru Maroviću se smiješi nastupanje zastarelosti izvršenja kazni zatvora, jer će za nekoliko mjeseci, tačnije u septembru ove godine, biti 3 godine od kada je osuđen na kazne zatvora, što je uslov za nastupanje zastarelosti izvršenja kazne. Ipak, iz Kotorskog osnovnog suda zakon tumače drugačije od demokrata. Apsolutna zastara izvršenja kazne zatvora osuđenom Milošu Maroviću nastupa 16. septembra 2020. godine, a osuđenom Svetozaru Maroviću 1. marta 2027. godine. Marovićima, koji trenutno borave u Srbiji, presude su izrečene u avgustu i septembru 2016. i ubrzo su postale pravosnažne. Demokrate tvrde da je Ministarstvo pravde na čelu sa Zoranom Pažinom namjerno do aprila ove godine izbjegavalo slanje zahtjeva Beogradu za izručenje Marovića kako bi im omogućilo izbjegavanje kazne. Režiser ove predstave kojom se nadležni organi Crne Gore rugaju pravdi bez ikakve dileme je predsjednik Demokratske partije socijalista Milo Đukanović. Đukanović je svjestan da odbjegli ideolog DPS-a Svetozar Marović zna mnogo toga što bi ako dospije u javnost njemu moglo politički doći glave i zato je na djelu ova predstava. Ipak iz Ministarstva pravde su kasno popodne negirali navode Martinovića. Da je ponešto naučio o zastari izvršenja kazni, znao bi da se tok zastare prekida svakom radnjom nadležnog organa koja se preduzima radi izvršenja kazne i onda taj rok teče iznova, kažu u ministarstvu. Poručuju da nema govora o zastari kazni Marovićima i ponavljaju da su na potezu nadležni organi Srbije.